Cijenjeni gledalci, želimo vam dobro večer. Gledate Zenica Info, vijesti dana na početku. Gradska uprava i Fondacija Impact potpisali ugovor o partnerstvu na realizaciji programa podrške poduzetništva. Zajedničkim snagama udruženja Kreativci, Dom porodica i Centar za mlade osigurana donacija za korisnike Gradske narodne kuhinje. Privredne komore Federacije i Zeničko-Dobojskog kantona predstavile kampanju čiji je cilj promocija bosansko-hercegovačke proizvodnje. U sjedištu Gradske uprave u Zenici danas je potpisan ugovor o partnerstvu na realizaciji programa podrške preduzetništvu kroz JEP inkubator poslovnih ideja na području grada Zenice. Grad Zenica je za realizaciju ovog programa podrške razvoju poduzetništva izdvojio 25.000 maraka, a isti iznos obezbjeđuje Fondacija Impact Sarajevo. Ugovor za program podrške poduzetništvu potpisali su gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović i izvršni direktor Fondacije Impact Senai Džozo. Radi se o nastavku trogodišnje saradnje na ovom programu koji je rezultirao značajnim efektima. Ovo je osmišljeno na način da zajedničkim sredstvima grada, Impact Fondacije, mladi ljudi imaju priliku da pokrenu svoj biznis. Izuzev finansijskih sredstava kroz ovaj program uz podršku mentorsku se osigurava podrška ne samo finansijska, dakle, nego u cijelom procesu pokretanja biznisa i nakon toga. Tako da je ovo nešto što, evo kažem, već treću godinu radimo zajedno i daje dosta dobre rezultate. Investicijska fondacija Impact i projekat zapošljavanja mladih JEP uz podršku vlade Švicarske u periodu 2018. do 2020. je podržao osnivanje i unapređenje preko 200 biznisa. 95% podržanih biznisa još uvijek aktivno, što je nekako ono što je najvrijednije spomenuti. Program podrške poduzetnicima dio je seta podrške privredi koji uključuje podršku start-upima te podršku malim i srednjim preduzećima. Mi smo prošle sedmice na web stranici grada objavili odluku nakon provedenog javnog poziva. Tim pozivom smo obuhvatili, odnosno dodijelit ćemo 31 ugovor, odnosno sredstva za 31 korisnika postojanih sredstava za start-upe, tako da ćemo podržati 24 obrta i 7 privrednih društava koji će biti praktično registrovani kroz ovaj javni poziv. Izuzev te mjere za koje je namijenjeno 100.000 konvertibilnih maraka, 100.000 maraka je također opredijeljeno za podršku postojećim srednjim malim preduzećima za nabavku opreme, tako da evo sa tih 100.000 maraka prema ovome što smo objavili na web stranci će biti realizovana nabavka opreme u prilike od vrijednosti od 400.000 maraka sa našim sredstvima. Naša sagovornica ističe da je krajnji cilj jačanje poduzetničkog duha i stvaranje novih radnih mjesta. Za Zenica Info, Šerif Babić. Šta i kako dalje u aktuelnom procesu digitalizacije javnih radio televizijskih stanica u Bosni i Hercegovini? Najavljeno gašenje analognog zemaljskog televizijskog signala prema uputama Regulatorne agencije za komunikacije i unapređenje programa saradnje bile su teme današnjeg sastanka u Sarajevu direktora vodećih radio televizija iz Sarajeva, Tuzle, Bihaća, Goražda i Zenice. Više u prilogu kolega sa televizije Sarajevo. Na ovom sastanku smo imali veoma konkretne dogovore, a to je da zajednički nastupamo prema našim klijentima, odnosno da zajedno se potrudimo raditi razmjenu naših programskih sadržaja iz vlastite produkcije. Također bilo je govora i o tom da nastupamo zajednički u kupovini stranih sadržaja. Mi smo u prethodnom periodu već imali saradnju koja je bila na ovom nivou prije nekoliko godina. Pokušali smo sada da obnovimo tu saradnju jer se radi o jednoj grupaciji televizijskih stanica, javnih televizijskih stanica koji zapošljavaju ukupno preko 400 radnika iz ove industrije. Osjećamo da se nalazimo prilično na margini svih dešavanja u Bosni i Hercegovini, posebno u procesu digitalizacije, te smo ostvarili kontakt i saradnju, započeli saradnju koja će, nadam se, rezultirati stvaranjem udruženja ovih TV stanica i radio stanica, odnosno svih javnih TV stanica u Federaciji, pa kasnije u Bosni i Hercegovini. Inicijativa je ta da zajednički nastupamo i prema regulatornoj agenciji koja nas je pritisla sad ovim nedavnim
dopisom da se gase praktično svi analogni signali na području Bosne i Hercegovine. Pozitivno je to što smo se napokon ponovo skupili i došli u priliku da se ojačamo, da se ukrupnimo, pošto su javna preduzeća, javne televizije, inače u Bosni i Hercegovini, stavljeni po strani, nekako nismo uopšte, nekako nemamo tu podršku od strane tih ljudi koji trebaju da nam daju podršku. Mislimo da trebamo da se ojačamo, da se ukrupnimo i da na takav način izlazimo pred one koji trebaju da nas finansiraju. Udruženje Kreativci u partnerstvu sa udruženjima iz Centra za mlade i javne ustanove Dom porodica kreirali su projekt koji ima za cilj da 800 korisnika gradske narodne kuhinje u narednih mjesec dana jednom sedmično dobije paket koji sadrži voće i mlijeko. Usluge gradske narodne kuhinje Zenica koristi 800 socijalno najugroženijih osoba i ova donacija u mnogome će obogatiti njihovu ishranu. Svakako da će izuzetno ih obradovati jer je, kao što znamo svi, mi u javnoj ustanovi Dom porodica Zenica po već unaprijed predviđenom jeluniku pripremamo obroke. Taj jelunik je sedmični, on se znači zaista ponavlja iz sedmice u sedmicu, tako da će ovo na neki način zaista obogatiti taj jelunik, unijeti jednu promjenu u samu njiho, a da ne govorimo i samom nutritivnoj vrijednosti, znači ove donacije koja će u naredna 4 sedmice mislim, zaista značiti našim korisnicima. Udruženje Kreativci u partnerstvu sa udruženjima iz Centra za mlade i javne ustanove Dom porodica kreirali su projekat koji ima za cilj da svi korisnici gradske narodne kuhinje u narednih mjesec dana jednom sedmično dobiju paket koji sadrži voće i mlijeko. Ovo smo uspjeli uz pomoć glavnog donatora iz Njemačke, fondacije Fimšir, i uz pomoć donatora koji su tu u Bosni i Hercegovini. Imamo priliku da pozovemo sve one koji sa svojim proizvodima mogu da pomognu ovu akciju u toku ili da naprave neke buduće svoje akcije. Projekat će biti realizovan kroz podjelu paketa jednom sedmično na 3 lokacije uz nadu da će se akciji priključiti i drugi privrednici sa područja grada Zenica. Za Zenica Info, Reša Šabanović. Federalna privredna komora i Privredna komora Zeničko-Dobojskog kantona danas su u trgovačkom lancu Bingo u Zenici predstavili projekt Kupujmo domaće, gradimo Bosnu i Hercegovinu i Kupujmo domaće, posjećujmo lokalno. Cilj je promocija bosansko-hercegovačke proizvodnje sa fokusom na prehrambene proizvode domaćih proizvođača. Prema riječima Dijane Babić, predsjednici privredne komore Zeničko-Dobojskog kantona, naš kanton je u prednosti sa svojih 115% pokrivenosti uvoza izvozom, te da ima lidersku poziciju u participaciji izvoza sa 23,3%, kao i u participaciji uvoza u Federaciji Bosne i Hercegovine. Sve to nije dovoljno za prosperitet i ekonomski rast i razvoj, jer samo analize iz prošle godine govore da smo uvozili 3 puta više prehrambenih proizvoda no što smo izvozili. Upravo zato nas raduje ova današnja manifestacija koja u fokusu ima promociju domaćih proizvoda i potencijala domaćih kompanija kako bi podigli svijest kupaca o benefitima kupovine domaćih proizvoda. Mi u Zeničko-Dobojskom kantonu imamo sve predispozicije za dalju ekspanziju kompanija prerađivačkog prehrambenog sektora koji su danas u fokusu. Federalna komora Federacije Bosne i Hercegovine je u više navrata pokušavala da sa nadležnim institucijama, finalizacijom infrastrukture kvaliteta, doprinese da granice Bosne i Hercegovine ne budu tako porozne kada je u pitanju uvoz vrlo često i sumnjivih proizvoda koji su konkurencija domaćim, a kvalitetnim, ali i da budu maksimalno prohodne za izvoz proizvoda naših domaćih kompanija. Rješenje je u nama. Samo bosansko-hercegovački kupac može riješiti ovaj problem 7 milijardi deficita prošle godine. Da kupovinom domaćeg, da je svjestan da samo tada utiče na ukupan razvoj društva. Samo tada daje novac u BH škole,
u bosansko-hercegovačke puteve, bolnice. Nema niko pravo od nas da prigovori išta ni za zdravstvo, ni za saobraćaj, ni za gužve, ni za školstvo, ni za bilo šta drugo. Ni za bilo šta drugo ukoliko je u korpi koju nosi proizvod stranog proizvođača. To je suština ove naše kampanje i mi ćemo ovo nastaviti kontinuirano. Dva brenda, bosansko-hercegovački kvalitet i izvorno domaći, su u postupku zaštiti, te će se u saradnji sa nadležnim institucijama utvrditi procedura i kriteriji kako da se dobije taj znak koji kompanije neće moći kupiti, već moraju zaslužiti. Za Zenica Info, Begzada Mandžuka. U nastavku vam donosimo i blok ostalih aktuelnosti. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini registrovane su 23 novo oboljele osobe od koronavirusa. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije prijavljeno je 1335 uzoraka, od kojih je 14 pozitivno na koronavirus. Zavodu za javno zdravstvo Federacije prijavljen je jedan novi smrtni ishod u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. S današnjim danom broj smrtnih ishoda na području Federacije BiH je 5512. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović održao je sastanak sa voditeljicom programa socijalne zaštite UNICEF-a Bosne i Hercegovine Selmom Kazić i predsjednikom Saveza socijalnih radnika Federacije BiH Mirnesom Telalovićem. Voditeljica programa socijalne zaštite UNICEF-a BiH predstavila je programe i aktivnosti UNICEF-a koji su usmjereni na unapređenje stanja djece i porodica u oblastima socijalne i dječje zaštite, zdravstva i obrazovanja. Kazić je ovom prilikom najavila projekat u sklopu kojeg su pokrenute značajne aktivnosti u oblastima socijalnog poduzetništva, integriranog vođenja slučajeva te pripreme centara za socijalni rad za rad u kriznim situacijama. Grad Zenica jedan je od 10 lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini koje su planirane za učešće u ovom projektu. Služba za ekologiju, komunalne poslove i mjesne zajednice grada Zenica obavještava učesnike u saobraćaju da će zbog izvođenja radova na sanaciji gradske ceste ulice Bistva Nova, kružni tok, Babina rijeka, skretanje za Klopče, doći do izmjene režima saobraćaja u vremenskom intervalu od 7 do 17 sati u trajanju maksimalno 15 radnih dana počevši od četvrtka 17.6. Obzirom da se radi o veoma frekventnoj ulici, izmjena režima saobraćaja će biti organizovana naizmjeničnim propuštanjem vozila iz oba smjera. Mladi bariton iz Zenice, Ahmed Juhić, održao je sinoć solistički koncert u crkvi Svetog Ilije u Zenici. Predstavio se repertoarom sa njegovog diplomatskog ispita na Muzičkoj akademiji u Istočnom Sarajevu u klasi Klaudije Krkotić. Ahmed Juhić odlučio je da ovaj koncert pokloni svom gradu zbog, kako kaže, velike podrške koju je imao tokom svog školovanja. Kako od profesora, tako i brojnih drugih dobronamirnih ljudi. Repertoar je sinoć bio dojmljiv i zahtjevan. Večeras na repertoaru ću pjevati dvije arije, jedan ciklus francuskih pjesama, te 2.19, dva domaća i tri domaće kompozicije, odnosno kompozicije domaćih autora. Od autora sa prostora ex Jugoslavije odabrao je Milojevića, Konjovića i Gotovca. Prostor crkve Svetog Ilije u Zenici nije slučajno odabrao za svoj nastup. Ovaj prostor, kako bi fra Marko rekao, je jedan veliki oratorij, tako da opera jedino može da prozvuči u ovakvom ambijentu, baš onako istinski i pravo da bude užitak za sve nas, kako za mene izvođača, tako i za moju publiku koja me sluša. Ahmed Juhić je perspektivan mladi operni pjevač. Jedna od opcija mu je nastavak studija van Bosne i Hercegovine. Naravno, rado ću se uvijek vraćati u svoju Bosnu i Hercegovinu i pjevat ću svojoj publici. Tako da neki moji planovi za eto, hajmo, možemo reći bližu budućnost su ti neki studiji van granica Bosne i Hercegovine. Tokom svog studija Ahmed Juhić je nagrađivan na brojnim takmičenjima u našoj zemlji, ali i na onim međunarodnog rejtinga.
Jedna od takvih je i druga nagrada na Moskovskom međunarodnom festivalu slavenske muzike, gdje je dobio i specijalnu nagradu za iznošenje kompozicije slavenskog autora. Za Zenica Info, Danko Travar. Mladi bosansko-hercegovački teniser Zeničan Fatih Šiši sportsku karijeru nastavio u Njemačkoj gdje marljivo trenira i nastupa. Globalna pandemija utjecala je na sport, tako da je u proteklom periodu bio smanjen broj treninga i pored toga Fatih Šišić nastavio sa serijom uspješnih nastupa. Od 3. do 6. juna nastupio na turniru Tenis Bezirk Frankfurt do 16 godina gdje je osvojio 3. mjesto. Od 11. do 13. juna igrao je na turniru u Offenbachu u kategoriji do 16 godina gdje je zauzeo prvo mjesto pobjedivši prvog nosioca turnira rezultatom 6-7, 6-4 i 5-2. Rukometni klub Čelik u protekloj sezoni nije ostvario očekivanje i planove. Ostao je bez plasmana u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Kako bi što spremnije dočekali narednu sezonu, u ovom zeničkom ligašu krenuli su sa kvalitetnim pripremama. Na sjednici upravnog odbora rukometnog kluba Čelik analizirano je trenutno stanje u klubu pred početak narodnog rukometnog prvenstva, te razgovarano o pripremama za održavanje skupštine kluba. Posebna pažnja je posvećena širenju i jačanju vlastite škole rukometa. Za direktora omladinske škole imenovan je trener Seldin Rizvanović. Upis u školu rukometa je besplatan, a provodi se pod nazivom 100 novih rukometaša u Zenici. Upravni odbor rukometnog kluba Čelik svoju informaciju o pripremama za održavanje skupštine kluba koja će biti održana u narednih mjesec dana. Većina igrača iz prethodnog prvenstva izrazila je želju da ostane u klubu. Za sada novo ime u Čeliku je jedino mladi 19-godišnji pivot Tarik Kubat iz Kaknja. Tradicionalni međunarodni turnir Zajim Kobilica će se održati od 27. do 29. augusta ove godine u gradskoj areni. Pozivi su upućeni ekipama iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Sjeverne Makedonije i Turske. Novina na ovogodišnjem turniru je da će u isto vrijeme kad i turnir Zajim Kobilica za seniore biti održani turnir za juniore po prvi put u organizaciji rukometnog kluba Čelik. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Toliko cijenjeni gledalci u ovom izdanju Zenica Info. Pratite nas i putem portala zenicainfo.ba. Zahvaljujemo se za vašu pažnju. Želimo vam ugodan ostatak večeri.